Američki predsjednik Joe Biden upozorit će svog kineskom kolegu Xi Jinpinga da će se suočiti sa visokom cenom ako Peking spasi Rusiju od intenzivnih zapadnih sankcija koje imaju za cilj da kazne invaziju Moskve na Ukrajinu. Prvi telefonski razgovor dvojice lidera od video samita u novembru bit će prilika da se iznesu stavovi i nesuglasice dok SAD sprovode kampanju pritiska na Rusiju bez presedana, čime smeštaju Kinu u nezgodnu geopolitičku poziciju. To je prilika za predsjednika Bajdena da proceni stavove predsjednika Xi-a, rekla je sekretarka za štampu Bele kuće, Jen Psaki. Razgovor Biden-Xi u petak u 2 sata po srednjeevropskom vremenu dolazi nakon što su Velika Britanija, SAD, Francuska, Albanija, Irska i Norveška optužile Rusiju za ratne zločine, a Pariz potvrdio da se Vladimir Putin samo pretvara da je zainteresovan za pregovore o miru i dogovor. Britanska ministarka spoljnih poslova Liz Truss rekla je da postoje veoma, veoma jaki dokazi o ratnim zločinima koje su počinile ruske snage dok rat ulazi u četvrtu nedelju. Američki državni sekretar Antony Blinken, koji je više puta upozoravao da će se Putin okrenuti upotrebi hemijskog oružja, rekao je da američka administracija prikuplja dokaze o ratnim zločinima i izgleda da odbacuje nade o rešenju putem diplomatije. Usred znakova posrnule ruske invazije, Pentagon je, kako se izveštava, ocenio da bi Putin mogao da pribegne pretnji da će upotrebiti nuklearno oružje, dok sankcije i neuspesi na terenu polako slabe rusku konvencionalnu snagu. Rusija će se vjerovatno sve više oslanjati na svoje nuklearno sredstvo odvraćanja da signalizira Zapadu i projektuje snagu svojoj unutrašnjoj i spoljnoj publici, rekao je general potpukovnik Scott Barrier, direktor odbrambene obaveštajne agencije. Psaki je rekla da će se na Bidenovom sastanku sa Xi-em razgovarati o trgovinskim sukobima i narušenim međunarodnim lancima snabdevanja, ali se očekuje da će veliki fokus biti pokušaj Zapada da istera Rusiju iz Ukrajine. Razgovor Biden-Xi u petak slijedi nakon sastanka između zvaničnika Kineskog ministarstva spoljnih poslova i ruskog ambasadora u Kini zbog razmene mišljenja o bilateralnoj saradnji u borbi protiv terorizma i bezbednosti, saopštilo je Kinesko ministarstvo spoljnih poslova. Biden je, kako piše Guardian, uspješno uspostavio čvrst zapadni savez protiv Rusije, istovremeno dajući vojnu podršku ukrajinskim snagama, ali Peking je odbio da osudi strahove Moskve i Vašingtona da bi Kinezi mogli da pređu na punu financijsku, pa čak i vojnu podršku Rusiji, pretvarajući onako eksplozivni transatlantski sukob u globalni spor. Ne samo da bi Peking potencijalno mogao da pomogne Rusiji da prebrodi težak pritisak na njene banke i valutu, već bi se zapadne vlade također suočile sa odlukom da li da uvedu sankcije protiv Kine, što bi verovatno izazvalo previranje na svjetskim tržištima. Bela kuća je bila nejasna da li će Biden zapretiti Kini sankcijama tokom njegovog poziva, ali neka vrsta odgovora je na stolu. Biden će jasno staviti do znanja da će Kina snositi odgovornost za sve akcije koje preduzme da podrži rusku agresiju i nećemo oklevati da nametnemo troškove, rekao je Blinken. Diplomat je rekao da se nada da će Kina iskoristiti bilo koju polugu koju ima da primora Moskvu da okonča ovaj rat. Umjesto toga čini se da se Kina kreće u suprotan smjeru, rekao je Blinken, dodajući da je zabranjeno što oni razmatraju direktnu vojnu pomoć Rusiji. Od tada Peking se istakao odbijanjem da se pridruži međunarodnim osudama zbog invazije, dok je zauzimao rusku stranu o okrivljavanju SAD i NATO-a za evropske tenzije. Kineske vlasti su odbile da zvanično pominju reč rat, opet u skladu sa stavovima Kremlja. Ali Kina je također pokušala da ostane pomalo dvosmislena, izjavljujući podršku suverenitetu Ukrajine.